Iako je turistička sezona u punom jeku, što je evidentno ne samo po statističkim podacima, već i golim okom gledano, problemi su brojni. I pored aktivnih preventivnih mjera, oni postoje, a cilj je, kako je kazao predsjednik opštine Budva Marko Carević, da ih ima što manje. Sezona je u punom jeku, problemi postoje i mi smo tu da ih rešavamo. Neće generalno, uvijek može i bolje, ali uvijek treba imati jednu pozitivnu atmosferu i želju da prevazilazimo probleme i da ih ima što manje, a sve u cilju kvalitetnije praćenja ove turističke sezone. Jedan od aktuelnih problema koji i dan danas živi, uprkos brojnim službama koje postoje u cilju njenog suzbijanja, jeste siva ekonomija, a ona cvjeta zahvaljujući nemogućnosti turističkih inspekcija na lokalnom i regionalnom nivou da se dogovore šta je u čijoj nadležnosti. Negdje se ta linija razdvajanja gledala možda da bude princip da sve ono što izdaje lokalna uprava odobrenja, da bude u nadležnosti kontrole lokalnih inspekcija, a ono što je sa nivoa države da kontrolišu državni turistički inspektori. E, tu je malo došlo do konfuzije, možda i zastoja i to čini mi se i koriste građani, uslovno rečeno građani ili poslodavci koji koriste ovu situaciju i vidimo da se kako se ne kontrolišu plažni barovi, tako možda tamo ima tih dosta nepravilnosti. A čula sam opet nezvanično od vašeg turističkog inspektora koji je išao u jednu noćnu ekipu zajedno sa inspektorima za strance i sa ovim našim, da je rekao da oni kontrolišu samo odobrenja, a ne i ostalo poslovanje plažnih barova. A vi znate da se u tom poslovanju krije puno sive ekonomije. Na sastanku je danas naglašeno da na nivou opštine Budva kontrolu vrši jedan turistički inspektor. U udruženju ugostitelja smatraju da više faktora utiče na kvalitet turističke sezone, a da su najvažniji struktura gostiju, disbalans cijene i kvaliteta i kršenje ugostiteljskih principa od strane pojedinih ugostitelja. Stvarno tu nam treba jedna ozbiljna ekipa, šira ekipa, možda ministarstvo, turističko organizacija, svi zajedno da vidimo u suštini da li je ova naša strategija dobra. Jer svjedoci ste danas u 12 sati, u 1 sat u Budvi treba vam sat vremena od jednog kraja do drugog da pređete 2 kilometra. I onda sad kad to saberemo sve što su oni ostavili u van pansionu, mi ove godine sigurno ćemo imati pad. Nadamo se da će možda u septembru da dođu neko malo bolje platežni gosti, pa da ćemo završiti uspješnu sezonu. Sa druge strane, uprkos brojnim problemima sa kojima se suočavaju gotovo sve opštinske i javne službe, iz turističke organizacije Budva je konstatovano da pada prihoda nema ni na državnom, a ni na nivou Budve. Mi, s obzirom da tokom sezone i sada upravo imamo 15 turističkih biroa na teritoriji čitave naše opštine, a koji između ostalih aktivnosti ima i dio koji se tiče ne samo informativno-promotivne djelatnosti, već i onaj odgovorni dio, a to je u skladu sa zakonom o strancima, jedna svakodnevna saradnja i sa MUP-om i sa unošenjem podataka u sistem RB90, kada je u pitanju prijava stranaca, to su podaci koji, eto, ne lažu i oni govore da je prijavljeno ne samo naplata boravišne takse i svih ostalih prihoda namjenskih, a to su i članski doprinos, sekretar, jel tako, i članski doprinos i turistička taksa koji su u pozitivnom bilansu u odnosu na prethodnu godinu. Tu je dakle i ta prijava boravka kroz sistem RB90 gdje mi svjedočimo kao neko ko je aktivno u tome, pozitivni su i to konstantno od početka godine. U Budvi po posljednjem izvještaju turističke organizacije Budva boravi nešto više od 70.000 turista. Naš cilj kao jedne ozbiljne turističke destinacije jeste da te turiste vratimo, a ključni i najveći zadatak u susret tom cilju jeste rješavanje pitanja saobraćajne infrastrukture.